Danas oko 14 časova na putu između Vojke i Krnješevaca dogodila se teška saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovali Lastin školski autobus i putnička vozila marke Renault Clio i Mercedes. Prema nezvaničnim informacijama, autobus se nakon sudara sa ovim vozilima prevrnuo i tom prilikom nekoliko osoba je povređeno, od toga jedno dete školskog uzrasta. Većina su sa lakšim telesnim povredama, osim dve osobe koje su zbrinute u bolnici. Trenutno je saobraćaj između Vojke i Krnješevaca obustavljen, te nadležni iz policijske stanice Stara Pazova apeluju da dok uviđaj traje, građani koriste alternativne pravce.